Poštovani gledaoci i poljoprivredni proizvođači, dobrodošli u Zelenu prognozu. Danas vas informišemo o stanju u zasadima krušaka. U Vojvodini se, u zavisnosti od sortimenta, kruške nalaze u različitim fazama razvoja. Rane sorte, poput junske lepotice, su u fazi berbe, a kasne sorte su u fazi razvoja plodova, koji su dostigli polovinu očekivane veličine. Na fotografiji možete videti fazu razvoja kruške sorte Viljamov. Sada ćemo govoriti o običnoj kruškinoj buvi. Obična kruškina buva je najveća štetočina kruške u intenzivnoj proizvodnji. U našim proizvodnim uslovima godišnje razvija 5 generacija godišnje. Štetna je u svih 5 larvenih stadijuma, tokom kojih se hrani sisajući sokove biljaka. Višak hrane izbacuje u vidu medne rose, odnosno slatkaste izlučevine, na koju se naseljava gljiva čađavica. Napadnuti biljni delovi dobijaju crnu boju, a plodovi gube tržišnu vrednost. Trenutno je u krušicima u toku intenzivno polaganje jaja i početak piljenja larvi druge letnje generacije obične kruškine buve. Na lastarima sa vršnim porastom prisutni su svi razvojni stadijumi te štetočine, odrasle jedinke, jaja i larve. Najdominantniji stadijum su jaja, tako da se u narednom periodu očekuje još intenzivnije piljenje larvi. Preporuka: u krušicima gde je u toku berba ne preporučuju se hemijske mere zaštite. U ostalim zasadima neophodno je primeniti tretmane registrovanim insekticidima. Uz insekticide preporučuje se i primjena okvašivača, koji imaju ulogu razlaganja medne rose i pojačanja insekticidnog delovanja. Poštovani poljoprivredni proizvođači i gledaoci, detaljnije informacije o pojavi štetnih organizama i merama kontrole možete pogledati na sajtu Prognozno-izveštajne službe zaštite bilja Vojvodine www.pisvojvodina.com. Vidimo se sutra u istom terminu. Do tada, prijatno! Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo u 2015. godini opredelio je 985 miliona dinara bespovratnih sredstava za investicije u poljoprivredi namenjenih registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Za opremanje stočarskih farmi raspisan je konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za sufinansiranje opremanja govedarskih farmi, svinjarskih farmi, ovčarskih i kozarskih farmi i živinarskih farmi, nabavke opreme za mužu, opreme za hlađenje i skladištenje mlijeka i opreme za manipulaciju, odlaganje i distribuciju stajnjaka. Bespovratna sredstva dodeljuju se u iznosu do 50% od ukupne vrednosti investicije, odnosno vrednosti opreme. Maksimalan iznos po jednoj prijavi može biti do 1.500.000 dinara. Pravo na korišćenje imaju fizička lica, nosioci registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Konkurs je otvoren do utroška sredstava, zaključno sa 30. septembrom 2015. godine. Pratite naše konkurse.